Najveći investitor u Bosnu i Hercegovinu tokom 2023. godine bila je Rusija, koja je isključivo u Republiku Srpsku uložila 312 miliona konvertibilnih maraka. Podaci su Centralne banke BiH. Međutim, nije jasno gdje su ta sredstva konkretno uložena, upozorava urednik portala Kapital Siniša Vukelić. Zapravo nema zvaničnih podataka koja je struktura tih investicija Ruske države u Republiku Srpsku. Ono što smo mi mogli dobiti je da se spominje kompanija Zarubežnjeft koja je kupila naftnu industriju Republike Srpske. Međutim, s obzirom da rafinerija nafte u Brodu ne radi već nekoliko godina, da jedina od njihovih kompanija koje rade je rafinerija ulja u Modriči koja ima sada akumulirani gubitak od preko 110 miliona maraka, da imaju lanac benzinskih pumpi koji ne postoje također nešto posebno profitabilno, ne vidimo koja su to ulaganja. To je zapravo poprilično manipulisanje sa činjenicama. Ruska država nije se prethodnih godina pojavljivala kao neki veliki investitor. Mislim da je ovo samo slijed slučajnosti gdje su prikazane neke investicije ovdje u rafineriji nafte koji zapravo nisu plod nekog direktnog stranog investiranja iz Rusije ovdje, kao što nisu bile plod ni dosadašnje investicije u rafineriju nafte, jer se radilo samo o kreditnom zaduženju gdje rafinerije nafte, gdje je Optima grupa stavljala imovinu ogromne vrijednosti, rafinerije pod hipoteku, uzimala kredite od ruskih banaka po enormnim kamatnim stopama koje su se kretale čak i do 14% i investirala u rafineriju nafte. Bez obzira na sva ulaganja i ova koja se prikazuju kao da je Rusko najveći investitor od 300 nešto miliona u rafineriju nafte, to nju neće spasiti. Ona ima preko 600 miliona maraka akumulirane gubitke i ona je u nekoliko puta težoj poziciji nego kada je bila privatizovana 2007. godine. Čini mi se kada su ruski investitori došli u Republiku Srpsku. Upitna su i ranija ulaganja ruskih investitora u naftnu industriju Republike Srpske. Pored svih provjera niko nije vidio kako je i u što je utrošeno 1,7 milijardi maraka sa kojima je dokapitalizowana Optima grupa. Kojim kanalima je došao taj novac, kako je uspjelo da se dobije registracija u sudu u Banja Luci i da se prikaže da je ta dokapitalizacija izvršena u gotovini. Za Glas Amerike iz Banja Luke, Dragan Stegić.